Nakon solidne sezone u trećoj HNL Istok, osvajanja županijskog i povijesnog uspjeha u Hrvatskom kupu, nogometaši Oriolika iz Oriolca otišli su na zasluženi odmor koji je trajao do polovice srpnja. U prekidu je uprava kluba dovela novog trenera seniorske momčadi. Tako je u Oriolac došao mladi Šibenčanin Ante Bulat. Pripremamo se za novu sezonu koja je zadnja u ovoj sezona u ovom obliku. Idemo korak po korak, još se popunjavamo, neki igrači su otišli, neki su na probi, tako da evo s nekim pregovaramo. Nadam se do prvenstva da ćemo napraviti kompletan nekakav ekipu i da ćemo moći biti dobri u ovoj ligi. Na početku priprema odigrali su Oriovčani prijateljsku utakmicu s Mladosti iz Jakačine Male povodom 20. godišnjice ovoga kluba. Prva provjera i za neke igrače i novog trenera. Promijenili smo trenera i krenuli smo jako u sezonu. Ovo je već neki 5-6. dan treninga, prva pripremna utakmica. Imamo još neki 3-4 tjedna do početka prvenstva. I ništa, gledamo da što bolje otvorimo sezon. Prvo kola mislim da igramo sa Marsonijom u gostima i očekujemo da uđemo što bolje u utakmicu i ako Bog da uzmemo sva tri boda. Bulat je dobro upoznat s trećom HNL Istok, budući je prošlu jesen vodio Vukovar. Očekivanja su oprezna, budući da je iduća sezona zadnja s pet trećih regionalnih liga, jer od jeseni 2022. bit će formirana jedinstvena nacionalna treća liga. Svi imaju ambicije da budemo među prva ta tri, tako i ja isto. Naravno da imam želju da budemo među prva tri i ja se nadam da ćemo to i uspjeti. Teško sad pričati o tome jer je početak sezone naravno, ali mi želimo ostvariti što bolji uspjeh u svakoj utakmici, tako da ćemo ići korak po korak pa ćemo vidjeti dok ćemo dogovoriti. A do tada i dalje imamo regionalnu treću ligu Istok, u kojoj će biti čak pet klubova iz Brodsko-posavske županije. To su, što se kaže, ovaj županijski derbi i bit će evo, užitak mi igra takve utakmice, to jest voditi. No najvažnije je da u klubu u pripremama vlada pozitivna atmosfera, za što je zaslužan i dobar rezultat u prošloj sezoni. Nevjerojatno je u kupu dokle smo dogurali i nekako jednostavno iz utakmice u utakmicu gurala nas je ta neka euforija, davala nam je motiva da idemo dalje, da grizemo i nadam se da će tako biti ove sezone. Tako Oriovčani optimistično nastavljaju s pripremama.